ogiane terytorie polsackie krajne. Komandanti druge viteške i prve slavne 111. viteške brigade. Rafetli, Safet Sajko i Rafetli Enver Šepović proglašeni su narodnim herojima. Podsjećamo da je u slobodu utkano 5500 života pripadnika prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Vidjeti predstavnike drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ratnu zastavu nosi Mujkić Emil, profesor historije, sin Mujkić Vahida, poginulog borca, dobitnika najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan. Rahmetli Mujkić Vahid po činu je bio kapetan u oružanim snagama Armije Republike Bosne i Hercegovine, bio je komandant bataljona. Začeci formiranja drugog korpusa datiraju još od 9. aprila 1992. godine. Već 10. aprila te iste godine u Tuzli je formiran okružni štab PO Tuzla, čiji je cilj bio umezivanje svih patriotskih snaga. Drugi korpus obuhvatao je 120.000 boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine, odnosno 38 brigada, od kojih 10 viteških, 7 slavnih i 7 oslobodilačkih. Tri heroja su kapetan Hajro Mehidin Hođić, i Nesib Malkić, kao i 452 Ljiljana. Više od 11.000 je poginulih boraca i oko 7.000 ratnih vojnih invalida. A sada slijedi treći korpus. Zastavu, ratnu zastavu trećeg korpusa nosi Kinović Rasim, komandant prvog bataljona 319. brigade, nosilac najvećeg ratnog priznanja Zlatnog Ljiljana. 1.12. formiranje treći korpus 1992. godine. Zona odgovornosti je srednja Bosna i dio Bosanske Krajine. Od najznačajnijih uspjeha treba izdvojiti oslobađanje rejona Gostović, oslobađanje Vareša, oslobađanje Vozluće i dijela Ozgrada u sadejstvu sa jedinicama drugog korpusa i niz drugih uspjeha i pobjeda. 6.343 su šehida, 8.144 poginula borca. Četvrti korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine formira naredbom predsjedništva 17. novembra 1992. godine. 441. motorizovana brigada iz Mostara dobila je počasni naziv viteška, a četvrta muslimanska naziv slavna. Komandanti četvrtog korpusa bili su Rahmeti Arif Pašalić, general, general Sulejman Budaković Šetak, general Rami Zreković i general Mustafa Polutak. Ratnu zastavu četvrtog korpusa nosi Pendić Enes, nadporučnik, komandir izviđačko-diverzantskog odreda samostalnog bataljona Drežnice. Nosilac je najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan. Šesti korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine, ratnu zastavu šestog korpusa nosi Emir Tucaković, pripadnik diverzantskog voda 450. lahke brigade. Nosilac je najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan. Ovaj korpus formiran je 9. juna 1993. nakon napada HVO-a i HV-a na Mostar, kada je slobodni dio Mostara i dio jedinica 4. korpusa doveden u okruženje. U sastav 6. korpusa ušle su sve jedinice 4. korpusa,
Teritorija općina Konjic, Jablanica i Prozor kao i druge jedinice te novoformirane Prištavske jedinice 6. korpusa. Komandant 6. korpusa bio je brigadir Salko Bušić. U januaru 1994. rasformiran je 6. korpus te su jedinice ponovo ušle u sastav 4. korpusa. Slijedi 5. korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine. Defile predvodi i ratnu zastavu nosi pukovnik Armije Republike Bosne i Hercegovine Edin Pašalić, član ratne komande 5. korpusa. Zona odgovornosti bila je tadašnji Bihaćki okrug sa općinama Bihać, Bosanska Krupa, Cazin i Velika Kladuša. Formirani 21. oktobra 1992. komandanti su bili general Ravi Dreković, general Atin Dudaković. 5. korpus je bio u okruženju 1201 dan i to sa 5 agresorskih korpusa. 5. korpus je branio više od 100 km državne granice prema Hrvatskoj. 5. augusta poginuo je komandant 505. viteške brdske brigade general Izet Narić, heroj oslobodilačkog rata, i pripadnici 5. korpusa i Krajišnici sa svojim gostima sutra će odati dužno poštovanje. 7. korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine sa ponosom ratnu zastavu danas nosi Indir Melić, ratni vojni invalid, zamjenik komandira iz Viđačke čete 312. slavne brdske brigade, čiji su borci zajedno sa pripadnicima čete Žigosani, Melićani i 4. Kotorvaroškog bataljona 17. krajiške viteške brigade učestvovali u odbrani Igmana 1993. godine. Formiran je u februaru 1994. a za komandanta postavljen je Muhamed Alagić, koji je briljantnim vođenjem i uspjesima korpusa ušao u istoriju Bosne i Hercegovine kao jedan od najvećih vojskovođa. Pred naletima ovog korpusa oslobođeni su Vlašić, Kupres, Donji Vakuf i Ajce, a zajedno sa jedinicama 5. korpusa oslobođeni su i odbranjeni Ključi, Sanski most, te u sadejstvu 3. korpusa deblokiran Maglaj od napada HVO-a i HV-a, odbranjena je Srednja Bosna. U neprekidnim desetodnevnim odrobenim i napadnim dejstvima ovdje na Igmanu, sa daleko nadmoćnim neprijateljskim jedinicama, polomili su zube Vladićevim četnicima i njega lično natjerali u bijeg. Nakon 6. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine slijedi defile pripadnika 28. divizije. Ratnu zastavu 28. divizije nosi Hamza Đozić, sin komandira iz Viđačko-diverzantske čete Abdul Sameda Đozića. U sastavu 28. divizije bilo je 6 brigada i samostalni brdski. 1. decembra 1968. u Goraždu nosilac je ratne zastave 81. divizije. U toku odbrambeno-oslobodilačkog rata obavljao dužnost komandanta 1. Drinske brigade i nosilac je najvećeg ratnog priznanja značke Zlatni Viljan. Početkom agresije na BiH slobodnim teritorijama istočne Bosne dolazi do formiranja vojnih jedinica koje vremenom okrupnjavaju, tako da već u maju i junu 1992. godine na ovim prostorima je formirano 6 brigada. Počanska, Drinska, tri Drinske, Rogatička i Višegradska brigada. 1. novembra 1992. godine formirana je operativna grupa Istočna Bosna, naredbom predsjednika predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine. Od 13. januara 1995. godine formirana je komanda 81. divizije, čime je ova preimenovana u 81. diviziju Armije Republike Bosne i Hercegovine i na njeno čelo postavljen je komandant Hamid Bahto. Slijedi ratno vazduhoplovstvo i protivvazdušna odbrana formiranjem teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine. Ujedno se formiraju vazduhoplovne grupe Tuzla, Bihać, Mostar, koje su okupljale vazduhoplovne Hercegovine na prvim obrenim linijama, kao i izvlačenje ranjenih pripadnika jedinica, također je vršen i brzi manevar kopnenih jedinica.
dijelove ratišta kao oslobađanje Đokinog Donja, oslobađanje Vozuće, ubacivanje snaga iz centralne Bosne u završnjem operaciji. 345 pripadnika jedinice je teže i lakše ranjeno. 22 pripadnika odlikovana su najvišim armijskim priznanjem Zlatkom Zlatni Miljan. Ime je dobila po narodnom heroju Mehdinu Hodžiću Crnom Labudu. Pod ovim imenom egzistira od 10. maja 1992. godine nakon bitke u mjestu Zaseo u općini Zvornik. Jedinica je bila u ratu sastavljena od boraca iz 56 bosansko-hercegovačkih općina, te je po svom organizacijskom sastavu simbolizirala Bosnu i Hercegovinu. Na kraju defilea slijedi defile ešalona policije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine. Defilirat će veterani jedinice za specijalne namjene LASTA, odred Bosna, prve brigade policije Stari Grad, policije Hadžići, policije Trnovo, Živinice. Zastavu nosi Darko Čorić. A tu su i mladi na putu života. Sa najmlađima smo počeli, sa mladima ćemo završiti, jer to su generacije za koje su položeni životi koji će voditi Bosnu i Hercegovinu u prosperitetnu budućnost. Tu su predstavnici i izviđača Bosne i Hercegovine, najmlađi, najslađi i najvjerniji. Za njih radimo, za njih živimo, za njih se borimo. Molim još jedan veliki aplauz za sve učesnike defilea, predstavnike ratnih brigada i korpusa i bataljona Armije Republike Bosne i Hercegovine. U međuvremenu, dok je izvršen defile, nama se pridružio i član najvećeg tijela Bosne i Hercegovine, najvećeg državnog organa, predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Bakir Izetbegović, koji će vam se kasnije u nastavku programa obratiti, naravno, pozdravom i prikladnim govorom. Danas smo se ovdje okupili kako bismo se sjetili svih šehida i poginulih boraca koji su vratili živote u temelje državnosti Bosne i Hercegovine. Prije 20 godina ovdje je odbranjena naša domovina. Vođena je bitka kojom je agresor htio da Bosna i Hercegovina padne. Ovakvim manifestacijama mi šaljemo poruku da se 92. ne može ponoviti. Ovo je dan kada svjedočimo da smo odlučni i da ćemo biti jedinstveni u očuvanju Bosne i Hercegovine, njenog teritorijalnog integriteta i pravnog suvereniteta. Ovogodišnja 17. po redu tradicionalna manifestacija odbrana Bosne i Hercegovine Igman 2017. ima za cilj da okupi preživjele učesnike odbrane naše države iz svih njenih krajeva, koji će evocirati uspomene i sjećanja na teške godine borbe naših naroda, te upoznati mlade generacije sa značajem herojske borbe u sudbonosnim danima odbrane kako Igmana, tako i glavnog grada i države Bosne i Hercegovine. Značajno je i treba istaći da smo za sve ove godine uspjeli napraviti događaj na koji dolaze bivši borci Armije Republike Bosne i Hercegovine iz cijele domovine, ali i šire. U nastavku programa današnje manifestacije slijedi kulturno-umjetnički program kao i obraćanja zvaničnika. Poslušat ćemo djecu vrtića Kekec, javne ustanove Djeca Sarajeva, koji će nam izvesti pjesmu sarajevskog hora Princes Krofne, koja nosi naziv Druga pjesma Pravdina. Pravdina će pravdina, pravdina bila.